Ukoliko planirate da registrujete neki biznis ili ste aktivni preduzetnik, paušalno oporezivanje je prava opcija za vas. Jedna od prednosti je ta što prilikom podizanja novca ne morate opravdavati taj novac, pa je tako ovaj način oporezivanja odlična za početnike u biznisu i mikropreduzetnike, savjetuju stručnjaci. Novom uredbom proširen je spisak delatnosti na osnovu koga preduzetnici mogu biti paušalno oporezovani. Tako da neko ko planira da registruje neki biznis, to može naravno u konsultaciji sa svojim računovođem, u startu se opredeliti za paušalni model oporezivanja, ili već neke firme koje su aktivne, ta povoljniji model paušalnog oporezivanja mogu se prijaviti do 31. oktobra tekuće godine za narednu godinu. Mnogi postaju čak neprijavljeno, rade na crno, i s tim u vezi savjet je da se što pre registruju, da iskoriste taj model povoljnog paušalnog oporezivanja, jer ako rade na crno, podložni su mnogobrojnim sankcijama, čak i nekoj krivičnoj odgovornosti ukoliko obavljaju neregistrovanu delatnost. Prednost paušalnog oporezivanja su mnogobrojni. Jedna od bitnijih stvari jeste da prilikom prihodovanja, po osnovu obavljanja te pretežne delatnosti, svoj novac mogu da podignu sa tekućeg računa firme bez da pravdaju to računima. Još jedna bitna stavka jeste da preduzetnik koji je registrovan, on je ima obezbeđeno penziono invalidsko osiguranje, ima obezbeđeno zdravstveno osiguranje, kako sebi, tako i članovima svoje porodice. Bitno je da preduzetnici posluju registrovano, da iskoriste taj povoljni model oporezivanja i eto, da se što pre prijave, da iskoriste taj model oporezivanja. Savjetuje se da mikropreduzetnici i početnici u biznisu se prijave za ovaj model oporezivanja. Oni bi u tom slučaju bili u mogućnosti da procjene koliki bi bili njihovi prihodi, na osnovu čega bi izvršili analizu toga kako bi dalje nastupili na tržištu.